Dobar dan, poštovani gledaoci. U Bosni je jutros i veći dio prijepodneva bilo pretežno oblačno sa lokalnim pljuskovima. U nastavku dana slijedi većinom razvedravanje i porast temperatura. U istočnoj i centralnoj Bosni odmicanjem ciklone stiže razvedravanje i toplije vrijeme. U jutarnjim satima preovladavalo je oblačno. Tokom dana dominiraće sunčana razdoblja, ali i dalje postoji mogućnost za pljuskove. Puhaće slab do umjeren jugozapadni vjetar, temperature do 27. U Senviri i Posavini slične vremenske prilike. Kišovito bi se moglo zadržati samo u Tuzli. U ostatku gradova doći će do stabilizacije vremena. Jutarnje temperature su se kretale između 14 i 19, a dnevna će dostići 26. podjok u gotovo svim gradovima. Na zapadu i sjeverozapadu jutros je bilo promjenjivo. Lokalno je zabilježen i kratkotrajni pljusak. Tokom dana preovladavaće pretežno sunčano do umjereno oblačno. Puhaće slab zapadni vjetar koji će mijenjati smjer na jugo. Maksimalna dnevna temperatura 27 stepeni. U Hercegovini promjenjivo. Razminjivaće se sunčana razdoblja i kišni oblaci. Puhaće slab do umjereno bura. Jutarnja temperatura od 20 do 24, a dnevna od 24 do 31 stepen. Naredna tri dana Hrvatsku očekuju stabilne vremenske prilike. Jutarnje temperature će biti u porastu, a dnevni maksimum neće prelaziti 31. podijok. Slične vremenske prilike prognozirane su i za Srbiju. Temperature će biti u porastu dan za danom. U ostatku regije je također stabilno. Slabe padavine bi mogle zahvatiti Ljubljanu u četvrtak. Toliko o vremenu. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz program OBN televizije.